Poštovani Bosanci, Hercegovci, poštovani Zeničani i Zeničanke, hvala vam što ste došli danas na skup podrške domovini, Bosni i Hercegovini. Sve vas srdačno selamim i pozdravljam u ime organizatora današnjeg skupa, nekoliko nevladinih organizacija i njihovih predstavnika koji će vam se danas obratiti. Ja sam Jasmin Imamović, moderirat ću današnji skup i predsjednik sam asocijacije Mostovi prijateljstva Bosne i Hercegovine. Prije nego što krenemo sa govorima i obraćanjima, zamolio bih vas da proučimo fatihu svim šehidima, poginulim borcima i svim žrtvama agresije na Republiku Bosnu i Hercegovinu. El Fatiha. Zahvaljujem. Dakle, prije nego što dam riječ prvom govorniku, nešto ću samo kratko reći s obzirom da moderiram, pa neću dugo govoriti. Dakle, kao Zeničanin, osoba koja je rođena u Bosni i Hercegovini, svakako da sam zabrinut, baš kao što ste i vi, ovim dešavanjima u posljednjih nekoliko mjeseci. Međutim, ova agonija traje već nekoliko godina i godinama. Bosna i Hercegovina je napadnuta kao što je bila napadnuta 90-ih godina. Istina, sada rade sofisticiranim naoružanjima, nema rata, hvala Bogu, i ubjeđen sam da ga neće biti. Međutim, moramo biti budni, moramo se oglasiti, i ono što mi je posebno drago danas, da su ovaj skup organizovali nekoliko nevladnih organizacija. Ubjeđen sam da će ovakvih i sličnih skupova u Bosni i Hercegovini, širom Bosni i Hercegovini, biti mnogo više, jer imamo stotine nevladnih organizacija. Neću govoriti o političkim partijama, oni trebaju raditi ono za što su plaćeni. Međutim, nevladine organizacije, intelektualci, trebaju da podignu glas i da kažu istinu, a istina je Bosna i Hercegovina, i da kažu da nikada nećemo dozvoliti da Bosnu i Hercegovinu nam dijeli. Nažalost, neprijatelji Bosne i Hercegovine su postali puno glasniji u posljednje vrijeme od nas, ali sam ubijeđen da će patrioti Bosne i Hercegovine pokazati kako se brani Bosna i Hercegovina. Dakle, pokazali su to u ratnim dešavanjima na agresiju Bosnu i Hercegovinu, i evo, mi smo prije ovog skupa položili cvijeć i proučili fatihu za preko 900 šehida Zeničana koji su dali svoje živote za Bosnu i Hercegovinu. Nalazimo se na lokaciji gdje je poginulo i 15 civila 1993. Dakle, hiljade Bosanaca i Hercegovaca je položilo svoje živote za Bosnu i Hercegovinu. Svakako da nećemo dozvoliti da ta žrtva bude uzaludna i nećemo dozvoliti da Bosna i Hercegovina bude prošlost. Bosna i Hercegovina ima budućnost, ima i mlade ljude koji su sposobni da je očuvaju, a ima i patriote koji će sačuvati kako god bude trebalo. Zahvaljujem vam, a sada ću najaviti Muju Aganovića, predsjednika Udruženja ratnih vojnih paraplegiča, ratnih vojnih invalida Federacije Bosne i Hercegovine, Gaziju, i dugogodišnjeg društvenog aktivistu. Izvoli, Mujo. Hvala onome koji milošću i znanjem sve obuhvata, apsolutnom djelitelju pravde, koji sve stvara, uzdržava i rastvara. Poštovani građani, Bosanci i Hercegovci, mi smo danas ovdje da pošaljemo jasnu poruku da građani Bosne i Hercegovine znaju što hoće. Građani Bosne i Hercegovine, kada kažem, bez obzira na vjersku i nacionalnu pripadnost, svi građani Bosne i Hercegovine su danas ovdje koji su mogli doći, a sutra će biti na drugom mjestu. Da pošaljemo poruku i prijateljima i neprijateljima da građani Bosne i Hercegovine žele i hoće mir. Mirnu i prosperitetnu budućnost za Bosnu i Hercegovinu, a ultranacionalističke i fašističke politike moraju znati sankcije koje će im uvesti građani Bosne i Hercegovine će biti daleko odlučnije i ozbiljnije i teže po fašističke politike koje danas otvoreno rade na rušenju države Bosne i Hercegovine. Rušenjem mira u Bosni i Hercegovini ruši se perspektiva i budućnost za dolazeće generacije. 90-ih godina međunarodne institucije, međunarodna zajednica
je bila podijeljena u odnosu na mir u Bosni i Hercegovini. Imali smo one koji su bili za pravedno rješenje protiv svega onoga što se dešavalo građanima i njima odajemo dužno poštovanje i zahvalnost. Tu su države iz Evropske unije i Sjedinjene Američke Države kao prijatelji Bosne i Hercegovine. I ovom prilikom se ponovo zahvaljujemo i dajemo podršku takvim politikama koje su opredijeljene za mir i za pravdu. Ali onim politikama poput Orbana, premijera Mađarske, koji otvoreno podržava fašističke politike ovdje i on se svrstava u iste politike, poručujemo da nikada više građani Bosne i Hercegovine neće stajati i čekati u redovima za klanje i silovanje da se ini Orbani i Miloradi Dodici iživljavaju nad ovom zemljom i ovim građanima. Suverenitet, teritorijalni integritet države Bosne i Hercegovine, nosioci suvereniteta su građani Bosne i Hercegovine, a ne Milorad Dodik. To svakome mora biti jasno. Od domaćih, prvenstveno pravosudnih institucija, tražimo i podršku im dajemo da odlučno se uhvate u koštac sa fašističkim politikama koje kako prijete državi Bosni i Hercegovini, tako i miru u Bosni i Hercegovini. Mi zadnji atom snage ćemo potrošiti da očuvamo mir, ali ne pod svaku cijenu. Ne pod cijenu Bosne i Hercegovine. Svi oni koji su danas u službi rasturanja i rušenja države Bosne i Hercegovine moraju znati da ne gaje iluziju da će svoju djecu i porodice pokrivati toplim jorganom, a tuđu postrojavati redove za klanje i silovanje. To više neće biti. Naša poruka je mirna Bosna, miran Balkan, mirna Evropa. To se jasno mora znati. I danas ovog skupa kažemo stop fašizmu, stop ultranacionalizmu, stop rušenju mira u Bosni i Hercegovini i bilo gdje u svijetu. Mi ćemo istrajati. Ova zemlja pripada Bogu dragom i građanima Bosne i Hercegovine. Pozivamo sve građane Bosne i Hercegovine na sve bosansko jedinstvo. Svi jednaki ovdje. Ovo nije država ni Bošnjaka, ni Srba, ni Hrvata, već i Bošnjaka, i Srba, i Hrvata, i svakog poštenog čovjeka, bez obzira na njegov nacion, na političko opredjeljenje i tako dalje. Posebno pozivamo probosanske politike da budu na zadatku, da budu jedinstvene i da prevaziđu usko stranačke interese, jer Bosna i Hercegovina je crvena linija. Hvala vam što ste došli. Hvala vam što ste pokazali odgovornost i budimo do kraja ustrajni. I još jednom, pozivamo međunarodne faktore, one pozitivne, i faktore u Bosni i Hercegovini, da se sva druga pitanja, posebno priča o izbornom zakonu, ostave po strani dok se ne odblokira država Bosna i Hercegovina. Ukoliko se to ne desi do 1. marta, evo mi pozivamo i najavljujemo cijelu Bosnu i Hercegovinu, centralni skup 1. marta u Sarajevu i da građani Bosne i Hercegovine uvedu sankcije fašističkim politikama. Mi ćemo preuzeti stvar u svoje ruke. A istrajat ćemo na miru do kraja. Hvala vam i neka je mir kako u Bosni i Hercegovini, tako u cijelome svijetu. Živi, zdravi bili. Sljedeći koji će se obratiti je Zenički Gazija, Zlatni Ljiljan, Alija Ređić, predsjednik Udruženja Zlatnih Ljiljana Zenici. Izvoli, Alija. Assalamu alaikum. Ovaj skup je sazvan prvenstveno radi dvije stvari. Pozivamo tužilaštvo
koje je i tekako dobro plaćeno i halal im bilo, da rade svoj posao za što su plaćeni. Pozivamo međunarodnu zajednicu koja je kreirala Dejtonski ugovor, iako je nepravedan po Bošnjake, ali mi smo ga prihvatili i želimo da živimo u miru. Oni koji su prije par dana urlikali u Priboju kako će se Srebrenica ponoviti, teško sine tale. Oni koji su sinoć urikali u Doboju, ja ću im kazati jedan svoj citat iz 95. Vozuća se sve do juče kod četnika Moskva zvala, dok je nisu muđahidi naša braća uzdrmala. Allahu ekber! Gospodo u Doboju, 14. ste bili po poplavi. Mi smo vam pomogli, pokazali šta je civilizacija. Ako mislite da ćete urlikanjem "ne volim te Alija zato što si Balija" poklopiti Bosnu, nikad, tako mi Allaha dok sam ja živ. Ja ću ovdje samo par anegdota spomenuti radi mlađih generacija. Djeco, 91. znači nije drugi, Radovan Karadžić koji je htio veliku Srbiju, a dobio Veliku Britaniju, je u parlamentu Bosne i Hercegovine kazao sljedeće riječi: "Nemojte da mislite da nećete Bosnu i Hercegovinu odvesti u pakao, a muslimanski narod možda u nestanak." 91. Ko je prijetio ratom? 92. 9. januara, za dva dana, srušiše Ustav Socijalističke Republike Bosne i Hercegovine i proglasiše 9. januar Republiku Srpsku unutar Bosne i Hercegovine, a tek 29. i 1. marta održan referendum o nezavisnosti. Ja ovdje ne pričam o narodu srpskom, ja pričam o srpskoj politici. Da bi nakon referenduma zastava sa Ljiljanima, koju je naš profesor, svaka mu čast, nosao u Banja Luci, a najvjerovatnije da ćemo je nosati zajedno, primljena Ujedinjene nacije, onda barikade. Malo im to vidili ne mogu, onda nam hrvatska politika, ne pričamo o hrvatskom narodu, zabode nož u leđa 93. Pa malo to ne mogu, uzeše nečijeg babu. Ali doće babu u džehennem ako Bog da. Kad smo trebali osloboditi državu od fašizma, evo vam dva entiteta i 10 kantona. Dobro, hoj, nema vezi. Pa sad neće ni tu. Hvala Americi što je proširila sankcije Miloradu Konju. Pozivam Njemačku. Pozivam Njemačku. Ona me najviše interesuje, i Francuska, da krenu putem Amerike. Ako ne budu oni radili, i tužilaštvo i sudstvo, nažalost građani će morat. Ja vam poručujem, Bošnjaci, nemojte spavat i probute se. Idite u milion stranaka, ali kad je u pitanju identitet, suverenitet, zašto Vučić, ovo dobro pratite, konstantno kaže: ja priznajem integritet. Ne, ti meni priznaj suverenitet. Integritet je nešto što je manje važno, ali nije nevažno. Hvala vam što ste se odazvali, vjerovatno što je Mujo najavio 1. marta, a ne bude li to dovoljno,
organizovat ćemo mirne u Banja Luci, tako mi Allaha. Hvala vam. Zahvaljujem Zlatnom Ljiljanu Aliji Ređiću. Sada bih zamolio naše goste iz Sarajeva, došli su nam i gosti iz Sarajeva. Sljedeći koji će nam se obratiti je Sejfudin Tokić, predsjednik udruženja Bošnjački pokret. Izvolite, Sejfudine. Selam aleikum. Dobar dan. Čast mi je biti danas sa vama u historijskoj sekundi kada se dugoročno rješava sudbina naše jedine domovine, Bosne i Hercegovine i našeg naroda, bosanskog, bošnjačkog naroda. Svi moramo otvoriti oči. Prespavamo li ovu historijsku sekundu, možemo naredne godine dočekati kao što to Palestinci danas žive bez države ili kao što Sirijci doživljavaju sudbinu naroda koji gubi državu ili Kurdi koje je nemaju. Bez Bosne i Hercegovine niko od nas, niti od naših budućih pokoljenja, nema nikakvu perspektivu. Toga moramo biti svjesni. Bez obzira na ovo zemaljska, dunjalučka bogatstva, nekretnine, nas će proganjati više i gore nego i Sirijce i Palestince. Čuvajte komad zemlje, svaki pedalj Bosne i Hercegovine, jer ona pripada budućim generacijama, pa i onima koji su se bježeći pred nožem ustaša i četnika i drugih fašističkih politika danas raselili širom svijeta. Oni treba da se vrate u ovu zemlju. Ovo je njihova babovina. Ovo je njihovo ishodište. Ovo je njihova perspektiva. I mi bez ovoga ne možemo očekivati ništa dobroga. Ne vjerujte međunarodnoj zajednici. To je ista međunarodna zajednica koja je dozvolila genocid u Srebrenici, koja je dozvolila pokolje, silovanje naših majki i sestara. Vjerujte samo u sebe i u svoju organizovanost. Imamo mi prijatelje u međunarodnoj zajednici, ali će nam oni pomoć i obezbijeti mir samo pod jednim uslovom, ukoliko mi budemo organizovani, jedinstveni i jasni u svakom pogledu odbranu države Bosne i Hercegovine. Bosna i Hercegovina nema razloga da se ikome pravda. U ovu zemlju su Jevreji ispred kršćanskih pogroma pobjegli u 14. 15. vijeku. Ova zemlja je bila dobra za svakog ko poštuje od Une do Drine, od Save do Jadrana. Nikada niko nije bio zakinut za dostojanstven život ukoliko je volio ovu zemlju. Ali mi ovu krizu, kako je zovu zvat najveću, vidimo kao šansu da razriješimo za sva vremena sa onima koji ne vole Bosnu i Hercegovinu. Oni koji ne vole Bosnu i Hercegovinu ne treba da imaju perspektivu u ovoj zemlji, u ovoj državi. O sudbini Bosne i Hercegovine treba da odlučuju oni koji su se borili i u miru, ali i u ratu. I koji će se ponovo boriti za tu državu. Nama ne trebaju oni koji uzmeju visoke plate, pa pozivaju na bojkot, traže podjele, traže privilegije. Nama trebaju istinski ljudi koji vole Bosnu i Hercegovinu. Draga braćo i sestre, jedina šansa da sačuvamo mir jeste da budemo organizovani, jedinstveni i spremni za rat. Četnici su kukavice, jedino u čoporu. Kad vide da je neko nespreman, nejak, onda napadaju. Budimo organizovani i budimo spremni i za odbranu zemlje. Nemojte imati zablude. Nemoguće je da opstane Karadžićeva genocidna Republika Srpska i Bosna i Hercegovina. To je nemoguće. Karadžićeva genocidna Republika Srpska mora biti ukinuta. Oni ako hoće Dejtonski entitet, onda moraju taj entitet uskladiti na način da ga ne doživljavaju, ne proglašavaju
kao mjestom srpske teritorije i entiteta samo jednog naroda. I moraju ukloniti Svetog Savu iz osnovnih škola, obdaništa škola u koje idu i bošnjačka djeca. Moraju ukloniti slave, pravoslavne slave opština, javnih ustanova, preduzeća, policija. Ne može to opstati u onom što se zove evropski standardi. Ne može to opstati u Bosni i Hercegovini, jer svaki komad, svaki pedalj zemlje bio je pripadao uvijek samo Bosni i Hercegovini i njenim građanima. Uzalud oni slave 9. januar. I mi treba da obilježavamo 9. januar kao dan patriotizma, kad ćemo se svaki put zaklet, zareć, da više nikad nećemo dozvoliti one zločine koji su učinili u proteklom periodu. Da više nikad neće dočekati da naše zbjegovi, naša nejač mora bježati ispred njihovih noževa. Bujrum, međunarodnoj zajednici kažemo jasno i glasno, tražimo samo ono što svaka država ima, tražimo samo ono što svaki narod ima, tražimo samo ono što je zagarantovano evropskim standardima, Evropskoj konvenciji o osnovnim ljudskim pravima i slobodama. Za sebe ne tražimo ništa drugo nego da budemo ravnopravni, kao Bošnjaci, kao Bosanci, a kao prije svega kao ljudi. U ovim danima vrlo je važno da se svi discipliniramo i razmišljamo o tome šta svaki dan možemo dati državi Bosni i Hercegovini. Kako joj možemo pomoći? Naša država je ugrožena. Ugrožena od onih što sjede i primaju skupe plate, uzmeju velike novce. Ugrožena je od njihovog destruktivnog djelovanja. Ja neću nabrajati ko su svi ti, ali hoću reći, danas je atmosfera i spremnost građana Bosne i Hercegovine za odbranu države, njenog suvereniteta, integriteta, njenih granica bolja kod naroda nego kod političara. Vi preuzimate sudbinu ove države u ruke. Kao što je to bilo i 92. I kao što će svaki put biti kad nasrnu na nas. Rat oni ne zamišljaju kao prethodni rat. Oni žele zalediti sukob. Žele uspostaviti entitetsku granicu i ne dozvoliti tamo normalan život za nesrpsko stanovništvo. A onda pregovarati. Nemamo mi šta sa njima pregovarati. Nema tog šta da pregovara. Dijalog oni traže samo da bi nas uvukli u raspravu o svojim pokušajima da nešto što je nastalo etničkim čišćenjem, genocidom, opstane. Da očuvaju srbizaciju i pravoslavizaciju koju nasilno vrše na više od 49% teritorije države Bosne i Hercegovine. Bošnjaci prije svega, probudite se! Naš bosanski jezik, jezik države Bosne i Hercegovine, najstariji jezik u ovom dijelu Evrope, možemo danas po ustavima tretirati službeno svega na 25% teritorije. To su krivi naši predstavnici. Mi ne smijemo više dozvoliti, niti trpjeti, niti očekivati. Budimo spremni za odbranu, udružimo se svi. Sve nevladne organizacije treba napraviti jednu koaliciju, široku koaliciju, u kome će interes domovine jedine Bosne i Hercegovine biti prije svega. Za Bosnu i Hercegovinu svi zajedno do njene pobjede, do poraza fašizma i četničkog i ustaškog. Hvala vam. Zahvaljujem Sejfurinu Tokiću, dugogorišnjem društvenom aktivisti na podršci skupu i što je došao i podržao ovaj skup, a svakako da ćemo u buduće i nevladine organizacije svi zajedno, kao što je spomenuo, napraviti jednu veliku koaliciju i da ćemo nastaviti na jedan miran način borbu za Bosnu i Hercegovinu. A ako bude trebalo i nešto više, svakako da ćemo biti tu. Na kraju, zadnji govornik danas na ovom skupu podrške domovini Bosni i Hercegovini je isto također gost iz Sarajeva, dobro poznati Nihad Aličković, predsjednik udruženja Anti-Dayton, koji pokazuje i konkretno kako se voli Bosna i Hercegovina na svakom pedlju Bosne i Hercegovine. Zahvaljujem što je došao i zamolio bi da nam se obrati. Pa selam alik, poštovanje Zenco. Kome mi više da se prilagođavamo? Bošnjaci su se prilagođavali
300 godina i prilagođavali se 50 godina sve do posljednjeg genocida. I nikad se nisu dovoljno prilagodili da bi zadovoljili one koji su i bili željni krvi. I došla je 91. i druga i poklaše nas i onako prilagođene. E pa kome onda mi više da se prilagođavamo? Kome? U državi u kojoj je svaki drugi, zapamtite to, i to vam mora biti na pameti non stop. Svaki drugi građanin ove zemlje je Bošnjak. Bošnjak! Svaki drugi. Mi imamo tu sudbinu da nas u zadnjih 300 godina gaze genocidi, gaze ustaše, gaze četnici. Međutim, svaki put Bošnjak je opstao. Mi imamo tu sudbinu, vjerovatno od Allaha datu, da smo zadnja linija odbrane naše prema kršćanskoj Evropi. I Allah nas čuva. Teško je zaista ne biti emotivan kad znate da je u pitanju država, da je u pitanju narod, da su u pitanju, evo, ove lokacije ovdje gdje ste skupljali vi Zeničani komade tijela ljudi. Sam sam lično bio ovdje nekoliko puta i položio cvijeće na godišnjice masakra. Međutim, malo se radilo u ovih 20 i kusur godina na očuvanju sjećanja i jačanju kulture sjećanja na agresiju i genocid. Međutim, dodatno, očigledno Milorad Dodik, a i svi oni koji vrište ovih dana po gradovima takozvane Republike Srpske, nisu svjesni da su čak i ovi ljudi u kolicima spremni i onaj zadnji atom snage da dadnu za opstanak ove zemlje i ovog naroda. A kamoli nove generacije, kamoli djeca šehida, kamoli djeca branilaca, boraca i tako dalje. Nema povlačenja. Ovo su momenti zaista koji treba definitivno sa strane politike, velikosrpske politike, da navuku Bošnjake na incident. I ne, nisu slučajno ovih dana ovakvi pjevanja i izjave od strane velikosrpskih protagonista. Naravno da oni traže, i to zapamtite, traže i tražit će novog takozvanog srpskog svata. Tražit će i pokušat će sa njim da opravdaju onda svoje namjere i svoja djelovanja. Tražit će novog takozvanog srpskog svata da bi pokušali ponovo opravdano, navodno, da stave neke nove barikade. To se ne smije desiti. Mi ne trebamo spavati i nećemo spavati i ne spavamo. Ja koliko znam, Bošnjaci od 92. spavaju na jedno oko. I ima tako da bude. To mora ostati tako. Nama je to zapisano da moramo spavati na jedno oko. Jer mi kad god se uljuljamo, kad god zaspijemo, probudimo se sa četnicima na vratima. Nama to više ne treba. Ne treba nam više da imamo priče kao što je Ševal Tabaković rahmetli, kojeg dva puta kolju. 42. 92. Zamislite, dva puta. Samo taj primjer treba da nam bude dovoljan. 42. preživi klanje na mostu Mehmed Paše Sokolovića u Višegradu. Baci ga u Drinu i preživi to klanje. Da bi ga 92. sa 70 i par godina doveli opet na isti most. Opet na isti most. Da mu opet režu vrat. Ali šta je razlika tu između nas i njih? Razlika u tome što su došli unuci onih četnika koji su ga prvi put klali da ga kolju 92.
poenta u tome je ta što Ševal nije vjerovao da mu se može desiti 92. godina, da mu se može desiti novo klanje. Nije vjerovao u to. Nije nikad prstom pokazao i rekao ovaj me izveo iz kuće, vodio me preko Višegradske kaldrme i klao me na mostu. Nije. A šta su oni radili? 50 godina prenosili su tu informaciju od 42. do 92. da je Ševal proživio klanje i kad ga dovedu na most da treba ovaj put da mu svežu ruke na leđima pa da ga onda zakolju u bace drinu da sljedeći put ne ispliva. Tako se prenosi kultura sjećanja. Oni znaju kako to da rade. Oni to jako dobro znaju. Jako dobro rade na tome. Znači, nema spavanja. Ovo su teški dani i teška će sigurno godina biti i po nas. 30 godina je okruglo od početka agresije na Republiku Bosnu i Hercegovinu. 30 godina od genocida nad Bošnjacima, jer genocid nije bio samo 95. Krenuo je s 92. godinom od Prijedora, od Bijeljine, trajao je u kontinuitetu do 95. godine. Ne može nama niko podvaljivati priču da je genocid samo počinjen u Srebrenici. Ne znaju stranci šta je bilo u Prijedoru, šta je bilo u Bijeljini, šta je bilo u Zvorniku, šta je u Višegradu, šta se 300 godina u Foči i u Čajniću i u drugim mjestima radi. Ne znaju historiju Bosne. Mi nemamo pravo da spavamo. Farz ima da nam bude da spavamo na jedno oko. Farz! Ja neću duže govorit, jer sve bitno u suštini također rekli su ljudi prije mene. Ali definitivno hoću još par rečenica, a to je poruku odavde da pošaljem kako u svoje ime, kako u ime Anti-Dayton pokreta. Miloradu Dodiku i svima onima koji stoje iza njega i njegovim istomišljenicima. Bosnu će imat ko da brani. Pa i ako bude došlo do toga, pazite, detalj sam zaboravio, bitan. Kad se priča o raspadu Bosne i Hercegovine, kad se priča o cepljenju, kad se priča o samostalnosti takozvane Republike Srpske, što je automatski poziv na određeni vid oružanog sukoba, tad mediji govore kako se samo ljulja stabilnost u Bosni i Hercegovini, kako Milorad Dodik daje teške izjave i tako dalje. Na to, kad Bošnjak odgovori ili patriote ove zemlje i kažu nema od toga ništa jer nećemo to dozvoliti, to je onda poziv na rat. Onda mi kuhamo i pozivamo na rat. Znači, kad kažete da ćete braniti svoj toprak, svoju kuću, svoju porodicu, svoje žene, majke, sestre od silovanja, tad vi pozivate na rat. Tako to mediji interpretiraju. Jel se Bošnjak javi i kaže da će braniti domovnu, to je poziv na rat. Odbrana mene, moje kuće i moje domovne je moj farz, moja sudbina i nema dalje od toga. Kako će to kod nas shvati, ne interesuje nas. Nama nije do rata, da se razumijemo. Narod koji je preživio 11 genocida, normalno da mu nije do rata. I nikad mu neće biti do rata. Ali Boga mi do odbrane jest. Do odbrane jest i bit će. Nije nama do ratovanja, nije nama do linija, nije nama do novih invalida. Nije nam stalo dotle da nam upadaju ženama u kuće, jer ko što reče Tokić malo prije kukavice, mogu samo to u 4 sata ujutru. Mogu upast starcima, ženama i djeci u 4 ujutru, silovat, popljačkat i krenu dalje nakon što zapali sve. Ali Boga mi do odbrane nam jest i ima da nam bude i Allah mi bit će. Salamu alaikum, hvala vam. Još jednom poruka Miloradu Dodiku. Nećemo nikad dići ruke od ove zemlje. Nikada. Branit ćemo je do zadnje kapi krvi. Jer imamo obavezu. Imamo obavezu. Svaki metar ove zemlje natopljen je bošnjačkom krvlju. 300 godina se natapa. Zemlja nam je okupana bukvalno krvlju. I imamo obavezu da je branimo i čuvamo. Esselamu alaikum i hvala vam. Bravo Nihade! Zahvaljujemo Nihadu, predsjedniku udruženja Anti-Dayton pokret na emotivnom govoru. Hvala gostima što su došli.
Prije nego što odjavimo skup, želio bih još samo reći da mi očekujemo, građani očekuju, nevladine organizacije, svi očekuju da naši političari, probosanske političke partije, patriote, prestanu da se svađaju, da se ujedine i da zajedno se pripremamo za odbranu Bosne i Hercegovine i mirnim putem, a ne daj Bože ako bude trebalo i vojnim putem. Hvala vam što ste došli, želio bih se na kraju zahvaliti medijskim pokroviteljima skupa, e-mail televiziji, radiju Naša riječ Chicago, radio televiziji Zenica i udruženju tvrđava Zenica. Hvala vam što ste došli i vidimo se opet nekom drugom prilikom.